Alcaraz preti Đokoviću. Španac može da sruši Novaka sa trona, ovaj turnir je ključni. Španski teniser Carlos Alcaraz odbranio je prošle noći titulu na Masters turniru u Indian Wellsu pošto je pobedio Rusa Danila Medvedeva. Imao sam mnogo nedoumica pre turnira. Nisam bio siguran da ću igrati najbolje što mogu zbog mog skočnog zgloba, ali sam se osjećao sve bolje i bolje na terenu posle svakog meča, rekao je Alcaraz. Što se tiče ATP liste, Novak trenutno beži prvom rivalu samo 920 poena. Međutim, Carlos će naknadno da bude skinuto 400 poena osvojenih prošle sezone u Majamiju, dok se Novaku bodovi neće dirati, jer nije ni igrao na Floridi. Španac bi eventualnom titulom u Majamiju, gdje je prošle godine ispao u polufinalu, mogao da priđe Đokoviću na nešto malo više od 500 bodova zaostatka, čime bi sebi povećao šanse da napadne vrh u Monaku. Podsjetimo, Carlos u Kneževini prošle godine nije igrao, dok je Đoković ispao u trećoj rundi takmičenja, stoga brani 50 bodova. Kalkulacija je jasna, španski as će se vratiti na prvo mesto ATP liste, ukoliko osvoji Miami i Monte Carlo. Dakle, dve naredna velika turnira.